Snimanje ispred stare kuće. Sa. Mene. Njega. I mene. Znači mi smo ti ovi carevi. Brate, mačka. Mačka, pratimo je. Ne vidi se sa krova, malo je prebleka. Mi smo carevi, si mi ti. Koji car, brate? Ne vidimo, stara kuća. Istraživanje ove kuće do biološke HCD. Igranje Minecraft. Zatim vožnja bicikla. Daj mi imam zdravo idem, imam stik. Pogledaj mene, pogledaj mene. Ej, pogledaj mene. Pogledaj mene. Evo sama. Oh, fuck. Brava. Vožnja bicikla. Begaj do trekavca. Drug da znate. Koliko ne meni da tako ne trčite tako brzo. What the fuck? Ja. Ubijeni smo. Hvala na gledanju.